Eurovizija je 1974. održana 6. aprila u Brightonu u Ujedinjenom kraljevstvu. Na njoj je pobedila švedska grupa ABBA sa pesmom Waterloo. Na drugom mestu je bila italijanska pevačica Gigliola Cinquetti, međutim, uprkos visokom plasmanu, u njenoj rodnoj Italiji se ova Eurovizija nije direktno prenosila, što postavlja pitanje zašto Eurovizija 1974. nije prenošena u Italiji. Za odgovor je potrebno stvari postaviti u blisku prošlost. 1. decembra 1970. je u Italiji izglasan zakon o razvodu, poznat kao zakon Fortuna Baslini, po političarima iz socijalističke i liberalne stranke koji su ga prvi potpisali i promovisali. U konzervativnom delu Italije je to naišlo na žestoko protivljenje, jer se smatralo da to napada osnovnu strukturu porodice i morala, jer se prema njima u većinski rimokatoličkoj Italiji razvod trebao tražiti i odobriti od pape. Intelektualci i političari okupljeni oko Gabriela Lombardija su uspeli da izbore referendum o ovom pitanju, koji je trebao da se održi maja 1974. Od političkih stranaka u Italiji protivljenje zakonu o razvodu su predvodile vladajuća Demohrišćanska stranka, koja je inače bila na vlasti tokom celog hladnog rata, sve do raspada usled izvesnih korupcionaških afera, i Italijanski socijalni pokret. Stranke koje su podržavale zakon i pravo na razvod su bile najjača opoziciona komunistička stranka, liberalna stranka, socijalistička i radikalna stranka, pri čemu je vođa radikala Marko Pannella bio čuven kao prilično snažan pristalica ovog zakona. Referendumsko pitanje je bilo malo naopako postavljeno, jer ako glasate da, na prvu loptu deluje da podržavate pravo na razvod, dok u stvari glas da znači da želite da se ukine zakon, a samim tim i pravo na razvod, a slično tome glas ne znači da ste protiv razvoda, već da ste protiv ukidanja zakona koji ga legalizuje, što znači da u stvari glasom ne podržavate razvod. Kada je najavljeno da će Gigliola Cinquetti na predstojećoj Euroviziji nastupati sa pesmom Si, u prevodu da, italijanski javni servis RAI se prilično uzbunio, jer je mislio da će često ponavljanje reči si podsvesno podstaći Italijane da glasaju da na referendumu, čime bi se zakonski onemogućio razvod. Zbog toga su kao preventivnu meru odlučili da uopšte ne puštaju tu pesmu ni na televiziji ni na radiju, uprkos tome što se referendum održavao oko nešto više od mesec dana nakon Eurovizije. Na samom referendumu, održanom 12. maja 1974. izašlo je 87,72% prijavljenih birača, od kojih je 59,3% glasalo da ne želi da se ukine zakon o razvodu, čime je on ostao zakonit.